Mi je svima
feeling fine. Very clear, confirmed. Sure. Oh, but looking fine. I dalje smo slikom u manastiru, a sada će naš gost, sveštenik Nemanja Milić, da nam kaže šta se trenutno dešava na liturgiji. Trenutno počinju čitanja. Dakle, na liturgiji imamo čitanja iz Svetog apostola, to je poslanica Svetog apostola Pavla, dela apostolskih učenika, i čitanja iz Svetog pisma, to je iz Evanđelja. Nekada, tokom svog istorijskog razvoja, u ova čitanja su bila uključen i parimej, to jest odeljci iz Starog Zaveta. Dakle, postojao kontinuitet starozavetno čitanje, zatim čitanje apostola, to jest poslanica Svetog apostola Pavla, i na kraju čitanje Evanđelja, nakon koji bi episkopi ili sveštenici tumačili pročitano. Upravo sada, znači, gledamo sedenje episkopa, dakle načelstvujućeg na gornjem mestu, i sedenje na sintronosu, to jest nas sa prestolju episkopa i sveštenika za vreme čitanja apostola, što ukazuje na jednakost službe svešteničke i episkopske sa apostolskom službom. Dakle, đakoni stoje, đakoni kade, to jest svako kađanje u toku liturgije označava pripremanje za jednu radnju. Dakle, kađanje pred Evanđelje, dakle, priprema se čitanje Evanđelja, kađanje pred velikim hodom, priprema se prenošenje časnih darova na sveti presto. Jer upravo hrišćani sa svim onim problemima u prvom periodu, dakle, u prvom veku sa kojim su se suočavali. Dakle, apostoli su pisali poslanice određenim hrišćanskim zajednicama u tadašnjem grčko-rimskom svetu, sad ima znači samo poslanica Rimljanima, Solunjanima, Efescima, Kološanima i ostalih poslanica, dakle, gde su im oni upućivali određene poruke vezane za hrišćanski život i vezane za službu u crkvi, bilo da su to poruke određenim ličnostima, poruke zajednicama, ali takođe poruke naslednicima ili apostolskim učenicima, dakle, drugoj generaciji hrišćana. Dobro. Šta će biti dalje? Dakle, trenutno čitanje apostola, zatim sledi čitanje Svetoga pisma. Nakon čitanja Svetoga pisma episkop ili sveštenici mogu da besede tom momentu ili za vreme pričešća sveštenika, da bi se vreme upotpunilo. Hoćemo ići sada slikom. I tonom, u stvari, ne slikom. Idemo tonom u manastir. Thank you.
Čitanje iz Svetog Evanđelja po Marku. Pazimo, u vreme ono uđe Isus u Jerusalim i u hram, i promotrivši sve kad bi uveče, iziđe u Vitaniju sa 12 stolicom. I sutra dan kad iziđeš iz Vitanije obladne, i videvši izdaleka smoku s lišćem, dođe ne bili što našo na njoj, i došavši njoj ništa ne nađe osim lišća, jer još ne beše vreme smokava. I progovorivši reče Isus, od sada niko ne je osa tebe rodan do veka. I slušak učenici njegovi, i dođeše opet u Jerusalim. I ušavši u hram, stade Isus izgoniti one koji prodava, koji kupovak u hramu, i spremeta stolove oni što menja ku novce, i sedišta oni što prodava ku bolubove, i ne dozvoljavaše da ko pronese kakav sud prns hran, i učaše govoreći, nije li pisano, dom moj nazvaće se dom molitve svima narodima, a vi načiniste od njega pećinu razbojničku. I čuše književnici i pravosveštenici i tražaku kako bi ga pogubili, jer ga se bojaku, jer se sav narod veoma divljaše nauci njegovoj. I kad bi uveče iziđe izvan grada, a ujutro prolazeći videše smoku gde se osušila iz korena, i opomenuši se reče mu Petar, učitelju moje, smokva što si je prokleo, osušila se. I odgovarajući reče mu Isus, imajte veru u Boga, jer zaista vam kažem, ako ko reče gori ovoj, digni se i baci se u more, a ne posumnja u srcu svome, nego uzveruje da će biti kao što govori, bit će mu što god reče. Ovo je sveto obitelji. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj.
blažni, nezaborne svete patrijarhe pravoslavne, za blagočestive careve i blagoverne carice, za osnivače svete obitelji ove i za sve do sada preminule pravoslavne oce i braće našu koji ovde počivaju i za pravoslavne svuda. Se molimo za one koji plodove donose dobro tvoru svetu i svečasnoj obitelji ovoj, za one koji se trude, koji poju i za prisutni narod, koji očekuje od tebe veliku i bogatu Janicija, Dimitrija, Mihajla, Manojla, Dimitrija, Mihajla, Manojla, Stanojka, Stojku, Đorđa, Vojislava, Stojana, Ljubu, Đorđa, Tomu, Manasiju, Milana, Mihajla, Jovana, Stojana, Iliju, Savu, Trifuna, Trajka, Radojka, Vladina, Stojicu, Aksentija, Stojka, Kostu, Antu, da im se oprosti svaki greh voljni i nevoljni. Da, Gospod Bog naš, nastavi duše njihove gde pravednici počivaju. Milost Božju, Carstvo nebeskoj, oprošte grehova njihovih, molim od Hrista, besplatnoga cara i Boga našega. Gospodu se pomolimo. I život svetu Tvome darovao, Ti sam, Gospodu, pokoj duše, usmrti slugu Tvojih, nevino postradalih ovde pomenutih, u mestu svetu, mestu svetu, mestu odmora, odakle odbeže svaki bol, tuga i uzdisanje, svaki gre što su učinili reč ili delom ili mišlju, kao blagi čovjek koji bi Bog oprostim, jer nema čovjeka da živi, a da ne greši. Ti si jedini bez greha, pravde tvoja pravda večna i reče tvoja istina. Jesi ti vaskrsenje, život i pokoj, usnu i slugu tvojih, svih ovde pomenutih, nevino postradalih, Hriste Bože naš, i tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem i sve svetim, blagim i životvornim tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Oblašeni, povolite se Gospodu. Gospodi pomiluj. Verni, povolimo se za oglašene. Gospodi pomiluj. Da i Gospod pomiluje. Gospodi pomiluj. Da ih nauči reći. Sveštenik Nemanja Milić i dalje se nama u studiju, tako će biti do kraja ovog jutarnjeg, mogu da kažem opet i prepodnevnog programa. Oče, šta se sada dešava na liturgiji? Gledalci su imali priliku da čuju, da vide, dakle, za upokojenu liturgiju sa molitvom Bože duhova i svakoga tela, jer na svetoj liturgiji imamo određene molitve koje proiznosi đakon i sveštenik, koje se odnose na celokupnu zajednicu hrišćana, dakle i onih koji su sada u životu u crkvi, tako i onih upokojenih. Dakle, sveštenik se moli za mir svega sveta, za svete Božje crkve, za episkopa, za narod, za sve putnike, bolesnike, dakle za jednu konkretnu liturgijsku zajednicu i za verni narod koji prestoji u njoj. I na liturgijama može da se proiznose prozbe za upokojene hrišćane. Jer upravo tokom okupacije
ovog prostora za vrijeme Prvog svjetskog rata mnogo je naroda postradalo. Sedam sveštenika iz Vranja je postradalo i tada, na primjer, sada mnoga sela nemaju svoje sveštenike, a tada su imala svoje sveštenike. Na primjer, Suvojnica, dva sveštenika, Prvonek, koliko se sećamo, da su bila dva sveštenika. U ono vreme. Dakle, 1914. je bilo sedam sveštenika u Vranju, dok je za vreme posle Drugog svjetskog rata do 90. godina bila četiri sveštenika u Vranju, a sada ima 14 sveštenika u Vranju. Dakle, liturgijski život određuje i broj sveštenika i broj službi u crkvi, a naravno to je sve povezano sa time koliko narod dolazi u crkvu, koliko on živi liturgijskim životom, jer iz tih zajednica, te liturgijske zajednice daju sveštenike. Dakle, to je poziv na koji čovjek odgovori da se on venča sa svetim prestolom kroz svetu tajnu sveštenstva i da postane đakon, sveštenik ili episkop. Dakle, od naroda zavisi koliko će da on ima sveštenika. Dobro. Šta se sada čita? Trenutno se čitaju molitve za verne. Dakle, pre molitve za verne imamo jednu molitvu koju sveštenik čita za oglašene, to jest za one koji se pripremaju za sveto krštenje i koji će biti kršteni u nekom narednom periodu. Posle te molitve za oglašene idu dve molitve za verne, to jest za onaj narod koji tu prestoji u crkvi, i nakon tih molitvi za verne sveštenik čita molitvu Heruvinske pesme koja se odnosi na njega, jer će nastupiti kađenj i priprema za prenos svetih darova, to jest hleba i vina sa žrtvenika na sveti presto. Nekada ljudi su pored hleba i vina donosili na liturgiju i druge stvari, bilo to da su plodovi, da je to med, da je to mleko. Đakoni bi birali najbolje od toga, dakle od vina i od hleba koji su upotrebljavani za sveto pričešće na liturgiji, a ostatak hrane su hrišćani delili nakon liturgije među sobom u tu jednu trpezu ljubavi. Dakle, sveta liturgija jeste jedna duhovna trpeza, ali naravno ljudsko telu je potreba hrana i za život, tako da su svi ti prinosi koje je narod nosio u crkvu deljeni narodu. To su takozvane agape ili večere ljubavi, kako su se nazivale. Ali narod, naravno, tokom nekog svog istorijskog razvoja, one su bile ukinute, neki kažu nažalost, jer su hrišćani počeli da se odvajaju, oni malo imućniji od onih malo siromašnijih, i naravno crkva morala da reaguje da se ne bi hrišćani delili među sobom. Sada episkopi peru ruke, naravno ne zato što su im ruke prljave, nego to označava jednu duhovnu čistoću onoga što će se desiti, dakle tog prenosa darova, i naravno na kraju tog vrhunac tog blagodarenja, pretvaranje hleba i vina u telo i krv Hristovu. Jer upravo ovdje sada sveštenici kada podižu svoje ruke i govore reči, mi koji Heruvime tanstvenom izobražavamo životnoj trojici, 30. pesmu pevamo, i onda ključno, svaku sada životnu brigu ostavimo. Jer sve te brige ovoga sveta spućuju čoveka sa tog Hristovog puta služenja. Jer upravo i prilikom pevanja Heruvinske pesme, mnogi svetitelji bili su dostojni da vide da se u tom trenutku crkva ispunjava anđelima koji zajedno sa narodom pevaju tu pesmu. I posle celivanja svetog prestola, antiminsa i krsta, otpočinje veliki
Dobro, hoćemo opet sada malo manastir, kolege. Tonski.
i Hristo je bio rod hrišćanski, i tu ne priložite se do hramog svetovitelja ove, da pomene Gospod Bogu carstvu slone, vam da sada i uvek i uvek ove vekova. Da pomene Gospod Bogu carstvu slone, svakda sada i uvek i uvek ove vekova. Svetim arhijepiskopa i patrijarka našeg Porfirija, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda, sada i u vek i u vekove vekova, i visoko preosveštene Arione Grigorija, i preosveštene episkope Marka, Sergija, Hirudima, i Sihija, Davida, i Pakomija, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova, blagoveni Hristoljubivi pravoslavni rod naš, u otačbi rasejanju, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Se vojnike, zarobljenike, zatočenike, prognanike, se pogovorim sa vama i sve onim potrebno pomoć Božja, da pomeni Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada sve vekove vekova. Se prečnem pamti veku, to da nas nana sa sve odvečni, pravaca od sabračnosti se naša klika, služitelje, poslužitelje, priložite se da obitelji, sve vojskove življenike i sve one koje živa svoje položaje, za vjeru pravoslavno počasne prečavstvo i za oslobođenje grada Vranja i sve one koje se presveć na nam sa svim život večni. I ovom drži pravoslavne svuda da pomeni Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada u sve vekove vekova. Sve vas pravoslavne hrišćane, da pomeni Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada u sve vekove vekova. Gospode se pomolimo,
vođu čuvara duše i tela naše, od Gospoda molimo. Oproštaj i otpuštenje grehova i sagrešenje naših, od Gospoda molimo. Dobro i korisno dušama naših mir svet, od Gospoda molimo. Od Gospoda molimo. Pravi života našega da bude hrišćanski, bez bola, neposkidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu molimo. Pomenuši presvetu, prečestu, prebogu, slovenu, slavu, vladičicu našu, Bogorodicu i ovim Djevu, Mariju, sa svima svetima, sami sebi, jedni drugi, sami život svoji. Evo, mi smo opet tonom u studiju, slikom naravno u manastiru. Sveštenik Milić će nam opet reći šta se to dešava trenutno na liturgiji. Da, gledalci su imali priliku da vide celi mira kojim se cilivaju služaši, sveštenici, episkopi i đakoni u oltaru na reči đakonove na pozina ljubimo jedni drugi da bismo jednodušno ispovedali. Dakle, to je jedna radnja koja prethodi simbolu vere, to jest vero ispovedanju. Dakle, može se uslovno reći da jedini uslov za pričešće na svetoj liturgiji po nekim teolozima upravo veroispovedanje simbola vere. Simbol vere je jedan dokument koji su doneli sveti oci na prvom i drugom Vasilijskom saboru 325. 381. godine u Carigradu i Nikej. To je ukratko izluženje svega onoga u šta hrišćani veruju, da bi se ogradili od jeresi i od sujeverja koje su se dešavale tokom istorije hrišćanske crkve. Simbol vere bi trebali svi da znamo napamet, naravno to deca uče na veronauci već od malih nogu, i to je jedno sažeto veroispovedanje od one osnovne vere u Boga Oca, zatim kroz Hrista, kroz njegovo spasonosno delo koje je on učinio za sve nas, i u ono što će se zbiti, a to je drugi strašni Hristov dolazak. Nakon simbola vere i poziva da poziva đakonskog da stanemo sa strahom, otpočinje centralni deo na svetoj liturgiji,
a to je molitva anafore ili molitva uznošenja, na kojoj se sveštenik ili episkop koji služi moli da blagodat Svetoga Duha siđe na ljude i da siđe na darove koji su postavljeni na presto, dakle na hleb i na vino, da oni postanu telo i krv Gospoda Isusa Hrista. Vezano za simbol vere, a naravno za manastira Svetog Nikola i za njegovog svetitelja zaštitnika, jer je upravo Sveti Nikola učestvovao na tom prvom vaseljenskom saboru kada je donet prvi deo simbola vere. I on u svojoj revnosti, kada sveti oci teolozi nisu mogli da na pravi način odgovore jeretiku Ariju, on je ustao i išamarao ga. Dakle, i naravno, prvo su ga episkopi kaznili za to njegovo delo, uzeli su mu episkopsko dostojanstvo, ali u snu se Bogorodica javila episkopu tada koji je predsedavao saborom, i on imao viđenje da Bogorodica i Hristos vraćaju Nikoli episkopu Mirlikijskog znake episkopskog dostojanstva tada, tako da su Svetog Nikolu vratili opet u red episkopa. On je svoje revnosti tako postupio. Kada nije bilo govornika da odgovori na jeretičko izlaganje, on je odgovorio svojim delom i svojom revnošću. Dobro. Još jednom da podsjetimo naše gledalce da sve ovo što pratimo je povodom jednog velikog jubileja, 690 godina od osnivanja manastira Svetog Nikolaja. Idemo opet tonski u manastir. Ovo je krv moja novog zaveta, koja se za vas i za mnoge izliva, na poštenje grehova.
Gospode, najsvetijeg arhijepiskopa i patrijarha našeg Porfirija i dare ga svetim tvojim crkvama, u miru zdrava i čitava časna dugovečna, i da pravilno upravlja rečju istine tvoje. Ima čanje te u radu.